Frizerski atelje Dragan, sterilno sokače bez broja. Koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Frizerske usluge upotpunjene su kompletnom negom kose, preparatima renomiranih proizvođača u ovoj oblasti. U ateljeu Dragan radi se i profesionalna šminka i manikir. Za savršen svakodnevni izgled i za svečane prilike, tu je za vas Frizerski atelje Dragan. Prve subote u februaru u Vršcu, bez bitne promene u odnosu na jučerašnji dan, i dalje se nalazimo pod uticajem ovog oblačnog i tmurnog vremena. Danas u toku prepodneva više oblaka, posle podne možda vidimo malo više sunca, a vetar je u skretanju na jugozapadni, pa će danas biti i malo toplije u odnosu na jučerašnji dan. Jutros je izmereno 2 stepena. Relativna važnost vazduha iznosila je 88%, pritisak je 1026 milibara i duva je zapadni i severozapadni vetar koji će u toku dana preći u južni i jugozapadni, a zatim u južni i jugoistočni vetar. U toku dana oko 10 stepeni. U noći između 3. i 4. februara oblačno i toplo sa temperaturom od oko 8 stepeni. Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, vetar prvo zapadni, a zatim južni, ujutru oko 5, u toku dana oko 14 stepeni. Jednokratno prolazno na oblačenje s kišom stiže u ponedeljak. Od popodneva pa narednih dana uživamo u suncu. Najavljuje što malo kišice u ponedeljak, ali nadam se da neće da pokvari vreme. Ne znam, neko ko ustane u 3, 4, 5 ili 6 ujutru će da vidi kišu u ponedeljak. A mi ćemo videti malo vlažnije. Tako, kao što je to bilo, na primer, u petak. Eto. A možda kažemo da sad, danas u toku dana bit će eto više sunca, ali tek posle podne i sutra mnogo više sunca nego danas, i stiže taj topao vazduh, nego ga sad naziva čak i vreo, mada ne znam da li je 14 stepeni baš vrelo. Za nekog i jeste. Pa jeste, sa 9 na 14 nije to ni mala razlika temperature, ali dobro, eto, na primjer, 1. februara mi smo imali čak 14 stepeni razlike između minimalne i maksimalne temperature, tako da to već smo navikli, a i u narednim danima, to jest u se to i dešava, jer će sve biti veća razlika između minimalne i maksimalne temperature, što znači da će maksimalna temperatura ići nešto mnogo brže nego što to ide, što minimalna da ide. Da, a i taj subjektivni osjećaj jučer i danas je drugačiji. Čini se da je toplije. Pa jeste, zbog tog priliva, kažem, priliva tog topao vazduha, eto, noći između nedelje i ponedeljka čak temperatura i 8 stepeni noću. Do sada je bilo uglavnom tu oko nule, naziva se februarskim prolećem, jer, znaš, i sama meteorolozi kažu, prvi prolećni mesec je tek mart, a ovo što se dešava u februaru, to se dešava često u posljednjih nekoliko godina, da baš u prvoj nedelji februara budu dosta visoke temperature. Ali ne dešava se da februar bude inače topao ovoliko koliko ga ti najavljuješ? Juče smo pričali o tome. Pa februar, on ide iz krajnosti u krajnosti. Ili sam jako hladan, ili sam jako topao. Kod njega nema da budem nešto srednje, da kažeš da bude srednje što se temperature tiče, ali zna da jako varira što se temperature tiče, zna da bude i preko 20 stepeni razlike između najniže i najviše temperature. Da, a kaži mi, šta se dešava u svetu, odakle nam stižu te toplije temperature i da li su tamo u onim mestima u Rusiji, Kanadi, Severnoj Americi temperature takođe porasle? Pa za sada je trend da su temperature u porastu, gotovo svuda. Jedino, naravno, nije toplo u onom najhladnijem području, znači u istočnom Sibiru, i dalje temperatura
tu oko minus 30, ali dobro, nije minus 50, kako je bilo početkom januara, tako da je tamo isto popušta ta hladnoća i da je to sve više toplije i toplije tamo, a nama iz Afrike stiže izuzetno vreo vazduh narednih dana, tako da ćemo mi isto također biti pod njegovim uticajem, gotovo i cela Evropa, gotovo zapadna, južna i srednja Evropa će imati temperaturu iznad 10 stepeni, a ni Skandinavija neće biti pošteđena tog toplog vazduha i tamo će temperatura da bude iznad nule, pa čak i u Rusiji koja je do sada bila okovana ledom, doći će do popuštanja i ove otapanja i snega i temperatura će i tamo preći iznad nule. Veoma je toplo i kako je tako i treba da bude na indijskom podkontinentu i u na arabijskom podkontinentu. Znači tamo su temperature neko, u stvari sve u svemu jedan uobičajen period. Da, uobičajeni trend i nešto topliji, naročito u severnoj polulopti, a i ni Australija ne zaostaje, tamo su velike vrućine, naročito u zapadnoj Australiji gdje su temperature i preko 40 stepeni. Ono što je sada najgore jeste velika oluja koja je pogodila Norvešku, gdje su temperature ove otprilike oko 5-6 stepeni, ali duva vetar brzinom i do 180 km na sat, talasi su i do 9 do 11 metara, pa se preporučuje građanima da ne izlaze bez bitnije potrebe, ima i oštećenja na zgradama, naročito na severu Norveške. Da, a i kod nas se preporučuje, lekari to preporučuju, adekvatno odevanje ovih dana, dakle pazite se jer vrlo brzo zahladi tokom dana, bez obzira na sunce koje može da bude i tekako zubato. Ono što je karakteristika hroničnih bolesnika, treba da se čuvaju srčani bolesnici i osobe koje imaju psihičke probleme, a meteoropatske reakcije bit će u blaže form. Pa jeste, mora da kažemo to građanima, da je vrhunac, znači najviša temperatura nije kao leti u 3 sata, već da posle 1 sat temperatura opada. I to će biti, to je karakteristika i u narednim danima, tako da nam stiže i ta velika razlika između minimalne i maksimalne temperature. U jutarnjim satima možda čak i bude i nula, a zato u toku dana oko 14 ili 15 stepeni.